Peta generacija Mercedesovog Actrosa je poseban i jedinstven kamion koji je transportne standarde podigao na do sada najviši nivo. Sam kamion izgleda atraktivno i prepoznatljivo. Prednost dizajnu dobija čak 60 inovacija koje su svrstane u 4 tehnološke kategorije za koje u Mercedesu očekuju da predstavljaju budućnost u transportu. Mercedes-Benz je prvi proizvođač kamiona u svetu koji je sa novim Actrosom serijski ponudio Mirror Cam sistem umesto tradicionalnih retrovizora sa ogledalima. To je i najznačajniji simbol nove generacije Actrosa. Po pitanju funkcionalnosti, Mirror Cam zbog značajnog smanjenja otpora vazduha i bolje aerodinamike umanjuje potrošnju goriva za od 3 do 5% u zavisnosti od saobraćajnog okruženja. Osim efikasnosti, Mirror Cam sistem je zadužen i za povećanje sigurnosti, najviše zbog povećanja vidnog polja vozača kamiona, ali i zbog većeg ugla preglednosti okruženja. Druga tehnološka svetska premijera sa novim Actrosom je i digitalizacija kabine. Ispred vozača više nema klasičnih analognih instrumenata, već njihovu ulogu igraju novi 10-inčni ekrani visoke rezolucije. Osim centralna dva ekrana, na A stubovima instalirana su još dva ekrana koji reprodukuju sliku Mirror Cam sistema i na koje se vozač veoma lako privikava. Najveći akcenat je na aktivnim sistemima asistencije vozaču. Novi kamion raspolaže sa Active Brake Assistom 5. generacije, koji zahvaljujući radaru i sistemu instaliranih kamera može da prepozna pešake, ali i njihovo ponašanje. Sistem ima mogućnost potpunog zaustavljanja u opasnoj situaciji i to bez delovanja vozača. Među aktivnim sistemima asistencije vozaču je i PCC sa inteligentnim adaptivnim tempomatom, mogućnošću prepoznavanja krivina i prilagođavanja brzine vozila na dolazećim situacijama, a u skladu sa topografskim kartama instaliranim u sistem navigacije. Zahvaljujući savremenim komunikacionim sredstvima, omogućena je i lakša razmena informacija između vozača i centralnog operatera kroz mnogobrojne softverske aplikacije i umrežavanje flote vozila. Novi Actros se već nalazi na proizvodnim trakama, a prvi modeli već su isporučeni najvećim transportnim kompanijama širom Evrope.